Zahvaljujući povoljnim vremenskim uslovima, ali i pre svega pravilnom upravljanju budžetskim sredstvima, ova građevinska sezona, tako reći, nije ni prestajala. Nekoliko gradilišta je trenutno aktivnih, odnosno intenzivno se radi na teritoriji grada Užica i evo nas danas ovde u gradskoj opštini Sevojno, gde se izvode radovi na adaptaciji doma za penzionere. Mi smo u toku prošle godine izdvojili 3,6 miliona dinara za rekonstrukciju krovne konstrukcije i za limarske radove, a u saradnji sa našim velikim kompanijama, sa Valjonicom bakra, Impulsevalom i sa Jedinstvom, koji su učestvovali sa određenim sredstvima i bili donatori, nastavljamo dalje radove zajedno sa sredstvima grada Užica vrednim 2,6 miliona dinara. Ovde će biti zamenjena stolarija, biće zamenjeni podovi, elektroinstalacija, malterisanje, krečenje, a biće izrađena i termoizolacija kao i fasada. Ja sam sigurna da se najstariji građani Sevojna raduju adaptaciji ovog objekta, jer nakon završenih svih radova ovaj objekat će biti potpuno nov, lep i funkcionalan za sve one njihove sadržaje i sve one programe koje oni ovde realizuju za njihove druženja i sve ostale aktivnosti, a u stvari nam i jeste cilj da sva naša udruženja na teritoriji grada Užica imaju najpovoljnije uslove za rad i funkcionisanje.